إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Kazao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kako je zabilježio Imam Buhari al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba fa alaha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu ladan tariq. Iman se sastoji, odnosno vjera, od 60 i nekoliko dijelova. Najuzvišeniji dio je la ilaha illa Allah, najmanji dio je ukloniti smetnju sa puta, a i stid je dio imana. U svrhu pojašnjenja tih dijelova imana, kako je obećao Omer ibn Abdulaziz, poznati halifa, da je obećao pojasniti svojim podanicima, ljudima koji su živjeli u njegovo doba, sve te dijelove, ali nije uspio, preselio je, Allah mu se smilovao prije toga cilja. Taj posao su obavili drugi učenjaci, među njima Imam Bejheki, koji je pobrojao sve te dijelove imana, i mi brojimo dijelove imana, spominjemo po brojanju imama Bejhekija, rahimehullah, i stigli smo do 18. dijela imana. Naime, 17. dio imana bio je učenje, edukacija, traženje vjerskog znanja. A 18. dio imana je širenje, podučavanje drugih tom vjerskom znanju. Zašto? Zato što vrijednost znanja ne krije se u tome da čovjek zna i da ostavi druge pored sebe, nego je vrijednost znanja u tome što je znanje lijek za druge ljude oko tebe. I zato su imama Ahmeda njegovi učenici pitali kako da nanijetimo učenje znanja, kako i nije treba da nam bude. Pa je on kazao da otklonite neznanje od sebe, pa onda od drugih ljudi. To je poenta znanja. I zato je znanje vrijedno i ima ta dva krila. Uzimanje i davanje. To su muslimani shvatili iz sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Od same prve objave Islam je objavio neznanju rat bez prestanka. Prve riječi su došle, čitaj, ponavljaj za me. Druga objava je došla, nun vel kalemi vama jesturun, tako mi pera i onoga što pera pišu. Znači, znanje opet. I to su shvatili i iz poslanikovog sunneta kada je imao zarobljenike na Bedru. Kogod nije imao iskup da se iskupi, a bio je pismen, bilo je dovoljno da opismeni 10 ashaba i bio je slobodan. To je velika stvar bila. To je prvi put da je zabilježeno u ljudskoj historiji da je za iskup traženo opismenjavanje. Da je traženo znanje. Iskupi su obično bili zarobljeništa u zlatu, u srebru, u stoci ili u drugim vrijednostima.
prvi put, znači dotad nezabilježeno, da je kao vrijednost uzeto opismenjavanje, da naučiš nekoga čitati i pisati. Što se tiče samih ashaba radijallahu anhum, prvi koji je napravio obrazovni sistem za to doba bio je Omer radijallahu anhum. Ebu Bekr nije imao vremena. Ebu Bekr je živio kratko posle poslanika, 2 godine i 6 mjeseci, i cijeli njegov period vladavine bio je u sukobima, u ratovima sa beduinskim plemenima koji su se odmetnuli od islama i tako dalje. A onda Omer, koji je vladao duže, imao je vremena da uspostavi temelje i osnovne principe u državi. Prvi temelj koji je Omer napravio bio je obrazovni sistem. I to je temelj u vidu mekteba, koje mi zovemo danas mektebi. Omer ih je prvi uspostavio. I taj sistem obrazovanja u Omerovo doba zadržao se 500 godina u islamskom svijetu. I to obrazovanje u to doba trajalo je 4 godine u 4 kruga. Kad prođe učenik i sl. I zato je u doba Omera, on je inače imao štab. Kad bi vidio mladog čovjeka, jer nije Omer ograničio mektebe na djecu od 5, 6, 7 godina. On 7 godina, pa svi koji žele obrazovanje mogli su da pristupe u te škole tadašnje. Imao je štab i kad bi vidio nekoga u toku dana da hoda po putu, udario bi ga štapom, pitao šta radiš tu? Zašto hodaš po putu bez posle? Ili ideš u školu, taj mekteb koji je bio otvoren da učiš nešto, ili ideš da radiš, da privređuješ nešto. Tako je bilo u doba Omera, radijallahu anhu. To su razumjeli iz ajeta kojim Allah dželešanu naređuje da se znanje ne smije sakrivati i da se znanje mora među ljudima širiti, jer to je u stvari lijek za ljudske probleme društvene. Jer društveni problemi imaju dva uzroka. Neznanje i zla namjera. Ima ljudi koji znaju, ali imaju zlu namjeru i žele da naude drugima. Pola od toga pripada neznanju. I zato edukacija, širenje znanja, rješava pola naših problema. لِتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ. To je bila poruka u Lemi Benu Israjeva i u Lemi našoj, od ovog umeta. Objavljeno vam je to da biste pojasnili ga ljudima, svim, i da ne krijete to znanje koje vam je došlo. وَلِيُنْلِيُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَوْا إِلَيْهِمْ. Taj ajet je objavljen isto tako u kontekstu naredbe da jedan dio muslimana uči i kad završe da se vrate i da opominju svoj narod. I zbog toga kažu naši učenjaci ovako. Svaki učenjak koji se pokvari u našem umetu i počne da krije znanje ili da iskrivljuje znanje, on ima sličnost sa Benu Israilom, koji su zalutali iz zle namjere, na koje se Allah rasrdio u suri Fatiha. A svaki pobožnjak iz ovog umeta, koji nije učen, ali je pobožan, ali zavede ljude zbog svog neznanja, on je pobožan, ali nije učen, ima sličnost sa sljedbenicima Isa, koji su zalutali zato što nisu znali u ta doba. To su dvije bolesti koje se treba čuvati. Što se tiče hadisa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kad god bi završio hutbu, naš poslanik alejhi salatu ve selam bi kazao: "Ana li yuballighanna ash-shahidu minkum al-ghaib."
neka prisutni od vas obavezno prenesu odsutnima. Tako je govorio. Zatim je prijetio, kazao je men suile an ilmin faketeme, ko bude upitan o nekom znanju, pa ga sakrije, bit će zauzdan na sudnjem danu uzdama od vatre. Bit će mu stavljen ono kao što ima kod konja, stavi mu se onaj dio preko usta, tako će i tom čovjeku koji sakrije to znanje, a bude pitan, bit će kažnjen na taj način. I to je tako bilo od uvijek među muslimanima. Znanje se je učilo da bi se po njemu radilo i da bi se drugi ljudi podučavali. Kažu historičari da ni jedan ashab poslije poslanikove smrti koji je bio učen, je bilo ashaba koji su bili učenjaci, bilo ashaba koji su bili normalan svijet, ali oni učeni koji su poznati u našoj historiji, nijedan nije ostao i umro u Medini. Osim onih koji su bili vladari i ostali su tu zbog toga. Svi ashabi su izašli posle poslanikove smrti iz Medine u druge islamske gradove šireći znanje poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To znači da su oni razumjeli da je to širenje znanja među ljudima koji ga ne poznaju i ne znaju vrednije je nego ostati u noćnom namazu u Medini poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer to je bio zadatak i zadaća Božjih poslanika da podučavaju ljude, Ademove potomke, da ih uče u šta trebaju vjerovati i kako trebaju raditi. E to su i ashabi radijallahu anhum razumjeli. Razumjeli su da ono što nauče trebaju da rade po sebi, na sebi i da to prenesu na druge. Bio je jedan poznati učenjak u Egiptu, u Bagdadu je živio. Umro je na kraju drugog hidžreskog stoljeća, 200. hidžreske godine, poznat kao Ma'ruf el-Kerhi. On je kazao jednu rečenicu koja je vrlo važna i vrlo bitna. Iza arada Allahu bi abdin hayran. Kada Allah želi nekom svome robu dobro, fataha alayhi bab al-amal bil-ilm wa aglaqa alayhi bab al-jadal. Kada Allah želi dobro nekom svome robu, onda mu otvori vrata rada po znanju na sebi i na drugim, a zatvori mu vrata rasprave. Jer od javne rasprave nema ništa. Satima i satima može čovjek da sjedi i da priča, pa čak i o vjerskom znanju, o nekim pitanjima, i niko ništa. Ako izađu bez grijeha sa tog sjela, dobro jest. A niti je ko zikr spomenuo, niti je ko dva rekata klanjao, niti je ko sadaku dao. Obično, posle tih rasprava, ostane prazna duša. Čovjek se osjeća kao iscijeđen. Za razliku od toga kada radi neko dobro djelo. Da li je namaz, da li je sadaka, da li je čišćenje džamije, da li je hizmet džamije, da li je odlazak na ders, da li je obilazak familije, da li je obilazak prijatelja, bolesnika. Šta god, vrata hajda nisu ograničena. A kada Allah ne želi svome robu dobro, onda mu zatvori vrata rada, a otvori mu vrata rada. I onda on, umjesto da od svoga znanja ima koristi on i da ima i koristi drugi oko njega, nema koristi ni on, niti bilo ko drugi. Što se tiče nas, Bošnjaka, kao naroda, neka znate da inače Bošnjaci u muslimanskim narodima u islamskom svijetu slove kao narod od pera, narod od znanja. Kroz historiju i vijekove, kako je islam došao kod nas, a islam je kod nas 620 i nešto godina. Cijeli taj period ponudio je, kako kaže
Hanđić preko 200 eminentnih pisaca na arapskom jeziku. Nekoliko imama harema, harem u Mekki, harem u Medini, bili su naši imami. U Tajfu, u gradu koji je blizu Mekke, odmah iznad Mekke, to je Mekansko ljetovalište bilo i dan danas je, imam je skoro polovinu 19. vijeka bio naš čovjek iz Mostara koji je poznavao kirajete. Na kraju krajeva u glavnoj džamiji dan danas u Istanbulu i na drugim mjestima su Bošnjaci kao imami jer poznavaju kirajete. 85% fonda knjiga u Gazi Husajnovoj biblioteci je na arapskom jeziku. Iako se je pisao i perzijski i turski, ali arapski je bio prije svih. Što znači da su Bošnjaci uvijek davali prednost vjeri nad svim drugim značenjima. Jer tada su Turci vladali. Turski jezik je bio jezik politike i državni jezik. Ali to Bošnjake nije plaho interesovalo. Interesovalo ih je znanje, hadis, fik, i 85% što ima knjiga u Sarajevu i što je pisano i prepisano rukom je na arapskom jeziku. Što jasno govori šta je bio prioritet Bošnjaka u ta doba. O tome govori i činjenica da u Sarajevsku dolinu, kada je prije Gazi Husajnbek ušao Fejruzbek, Sandžački beg, prvo što je sagradio bila je medresa. Prije Gazi Husajnbekove. Međutim, ta medresa nije dugo trajala, nije dugo ostala, bilo je nekih 10 godina i o njoj se malo govori u nekoj stručnoj literaturi. Nakon toga je Gazi Husajnbek napravio tu veliku medresu i vakufe koji su bili oko nje, to da i dan danas stoji. I to dovoljno govori šta je bio prioritet tih ljudi u ta doba. U našim džamijama do skoro drugog svjetskog rata i u svim medresima proučavao se Buharijev Sahih kao obavezna literatura i kao što se radi hatma Kur'ana u džamiji, u Gazi Husajnbekovoj džamiji, radila se hatma Buharijevog Sahiha. U samom zvorniku, to je zvornik, zvornička regija bila tada, Evlija Čelebija zabilježio je krajem 17. vijeka 3 medrese i 17 mekteba. U ta doba medresa je bila nešto na nivou srednje škole i više škole kao fakulteta, jer je trajala 8 do 12 godina medresa u ta doba. A mektebi su bili kao osnovne škole danas. To je ogroman broj za to doba, za jednu regiju. Što znači da su i u to doba Bošnjaci prvo što su radili, radili su na edukaciji. Hasan Kafija Pruščak u Prusću, u Bugojnu, kada je dobio od halife nagradu jer je napisao knjigu Nizamu Mulk kako se vlada i je vidio da Osmansko carstvo propada, pa je napisao knjigu na arapskom koju je poslao sultanu kako će popraviti stanje. I to je uzeto razmatranje i rađeno i dobio je veliku nagradu, odnosno ogromno bogatstvo kao nagradu što je pomogao tada u to doba državi. Šta je uradio s tim bogatstvom? Prvo što je uradio, digao je džamiju, napravio u Prusću, napravio medresu, napravio hadijsku školu i mektebe gdje god je bilo potrebe, gdje god je bilo djece. Sa svim tim novcem i svim tim parama. Tako je to bilo. Historičari kažu da u to doba pred Austro-Ugarsku u Bosni i Hercegovini je zabilježeno 40 medresa i preko 1000 mekteba.
I to dovoljno govori koliko su Bošnjaci vodili računa o edukaciji i vjerskom znanju i šta im je bio prioritet. I samo da znate, ni jednu od tih škola nije finansirala država. Finansirali su je bogati Bošnjaci i finansirao je narod dobrovoljnim davanjima i vakufima. Vakufi su uglavnom vakufljavani da bi se proučavalo znanje. Poznavanje 8 kirajeta i 10 kirajeta bilo je maltene pa standardno kod nas u Bosni i Hercegovini. Na svim univerzitetima, posebno na Kairu, na Ezeru, koji je jedan od najstarijih univerziteta u svijetu, posebno su dočekivani i sa radošću primani studenti iz Bosne i Hercegovine, jer su znali da dolaze sa odličnim poznavanjem arapskog jezika u tim mektebima i medresama i znali su da dolaze sa odličnim poznavanjem islamskih nauka. I dan danas, bez imalo sumnje, narod koji uprkos svim opstrukcijama ima najviše učenih ljudi, bar u ovom dijelu Europe gdje mi živimo, najviše doktora nauka, uleme, daija, koji daju svoje vrijeme, žrtvuju svoje vrijeme i svoje znanje na tom putu, govori dovoljno o tome šta je prioritet kod Bošnjaka bio i ostao. Molim uzvišenog Allaha dželešanuhu da svima podari bereket, da nas učini boljim nego što mi mislimo da jesmo, da budemo od onih koji slušaju ono što je najljepše i rade ono što je najbolje. Kulu kao i hada, ostavljamo i uvijek.